ريض يا الطارش يلم عنا خط بكتابك بترحيبه لو سرابك ليلك وجنة بالدجاف الليل تسريبه. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، خاصة منهم على سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وبعد، كاجو في شأن الله سبحانه وتعالى أوبيرنسي بويتس الله neka to bude početak islamske godine, neka to bude početak.
žene Islamske godine, kad je bila Hidža, a Hidža, kao što rekao, to je jedan veliki događaj u istoriji Islama. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio je protjeran iz Mekke. Ne bi Allahu poslanik nikad napustio Mekku, svoj rodni kraj, svoj rodni grad, svoje rodno mjesto, ali je Allahu poslanik bio prisiljen pa je morao da napusti, Mekku. Tamošnji nevjernici, Kurejšije, dogovorili se da ubiju Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ništa manje od toga, već da ga ubiju. Kad su vidjeli da Islam prihvata ogroman broj ljudi, da će Islam da zavlada nekom, kažu jedino što nam je ostalo jeste da ubijemo ovog čovjeka i da na taj način ugasimo ovu njegovu vjeru, da na taj način ugasimo Islam, da na taj način zaustavimo probleme koji su se javili u Mekki. A problemi su bili veliki, zato što otac je primjera radi ostalo da obožava kipove, a sin mu prešao Islam i sin mu negira kipove i sin govori da su kipovi neispravni i sin govori da su kipovi šeitansko djelo i da je sve drugo što se obožava mimo Allah subhanahu wa ta'ala, šeitansko djelo, nevjerstvo, kufr, da ti kipovi ne mogu pomoći nikome, da će onaj koji bude obožavao kipove biti vječiti stanovnje patre. Mi danas imamo slučajeva kod nas, ljudi koji su muslimani, tako reći. Kad ih pitaš, kaže ja sam musliman, ali primjer radi pije alkohol. Pa mu počne si klanjat, pa se onda stvori razlog u kući. Otac ne može da podnese sina, sin ne može da gleda na njegov otac koristi alkohol, a zna da je alkohol putka džehennemu, zna da je alkohol težak grijeh kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ili drugi slučaj, sin počne klanjat, a babo mu i dalje ide po tuđim ženama, babo mu i dalje
nakon toga se navodi da se krio po pećinama, nakon toga se navodi da je imao težak put koji je trajao 8 dana, pa je onda stigao do Medine, okupio tamošnje muslimane koji su već primili islam i prvo što su uradili, sagradili džamiju. Prvo što su uradili, sagradili mesdžid. Muslimanima je najpreče kad hoće da osnuju neko naselje, kad hoće da osnuju da imaju da žive neko mjesto, najpreče da se sagradi neki mesdžid, džamija neka u kojoj će se ono okupljati. Tako je uradio Allah poslanik, prvo što je započeo u Medini jeste izgradnju mesdžida gdje su se ljudi kasnije okupljali, gdje su ljudi slavili Allah subhanahu wa ta'ala, gdje su ljudi obavljali namaz i gdje su se ljudi dogovarali za ostale stvari koje su im bile bitne. To je mjesto gdje treba ljudi svakodnevno da se sreću, svakodnevno da razmišljaju, da prave boljitak, da prave ili da daju ideje kako da se poboljša stanje naroda. Džamija ne smije da bude mjesto razdora, džamija ne smije da bude mjesto gdje se muslimani svađaju, gdje muslimani prave probleme, već treba da bude mjesto gdje muslimani treba da pomogu onima koji ne klanjaju, da pomogu onim drugima koji nisu još u ušli u džamiju, pa da bi rekao da alhamdulillah, ovo nam dolazi džamije, mašallah, pogledaj kako nam tamo lijepo to nešto predlažu, lijepo razmišljaju, sarađuju, prave i izgrađuju, a da ne bude mjesto u džamiji gdje se ljudi svađaju, prepiju, da potežu pištolje i tako dalje. To je doista šejtanovo, šejtanovo djelo. Nakon toga Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem obratio je skupinu ashaba. Oni ashabi koji su došli iz Mekke nisu imali ništa. Nisu sa sobom ništa ponijeli, bili su sirotinja, nisu imali ništa. Pa im reče Allah poslanik, hoću da vam odredim po jednog vašeg brata koji živi u Medini, koji je razredio iz Medine, pa da on bude vaš pomagač, da vam pomogne da se snađete. Pa su ashabi i drugi oni koji su došli, oni koji su tu živjeli, rado rekli je nam to i da jedva čekamo da pomognemo našoj braći. Vi znate da je bilo Sanđaklija, da je bilo naši ljudi ovdje koji su pomagali i muslimanima s Kosova i muslimanima iz Bosne koji su nam dolazili i treba da se pomaže i treba da se otvore ruke tad kad je ljudima najteže, takav je slučaj bio i sa muslimanima Mekke kad su došli u Medinu, pa su onda ovi Medinjanije prihvatili. Čak se navodi da je do te mjere bilo bratstvo, da bi jedan od njih rekao svome bratu, znači ovaj Medine, kaže on iz Mekke, o brate moj, ja imam veliku njivu, imam dosta bogatstva i imam dvije žene. O brate moj, izaberi od mojih njiva u mojom bogatstva šta ti je bolje, šta ti je lepše, uzmi pola. Uzmi od mojom bogatstva pola, imam dvije žene, jednu ću da otpusti, a ti je uzmi ne bude tvoja žena. Do te mere su bili spremni da prihvate svoga brata muslimana, pa kaže ovaj iz Mekke, Abdurrahman ibn Auf je bio, kaže Allah ti dao veličeta u tvojom imetku, Allah ti dao veličeta u tvojoj ženi, u tvojim ženama, u tvojim porodicama, ne treba meni to, samo mi ti pokaži gdje se nalazi pijes. Gdje mi trguje, ja sam veliki trgovac, danas ću odišta napraviti sebi dnevnu hranu ili neki džeparat od koga ću početi da trguje, pa mu je pokazao pijes, pa je onda postao jedan veliki bogataš koji ne pamti taj dio Hidžaza, Abdurrahman ibn Auf. Kako su učinjaci, pogledajte kako ovaj prvi put me ponudio, kako je želio učiniti dobro svome bratu. Nije bio škrtica, ali pogledajte druge strane, ovaj drugi nije htio da uzme. Danas, mi, nažalost, kad bi nam neko ponudio, skoro sam govorio, pa vidite, zemlje, kući imam 20 litara, ali ja bi neko ponudio džabe, žena, djete, uvijek ću ga ja nema da ponesem kući neka šta. Sve što je džabe i uzde, ne bi bio bio. A nije takav hal i stanje muslimana, musliman kad mu ne treba, ne smije da uzima. Može da priziva siromaštvo, može da ga Allah ne sluša, pa onda i da prosi, da traži kod ljudi,
uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala spominje te prve generacije siromaha. Pa je da Allah kaže da su bili siromašni, čak bi vjetali po dva kamena za svoj stomak, prošli put pogovorili da bi padali u nesvijest, otklali močani ili još te kamenu za lovi poslanikom. Ali nisu išli da prosi. Nisu išli da prosi. Kaže uzvišeni Allah, kad ih vidiš, ti misliš da su oni najveći bogataši što ih. Ti misli da su oni najveći bogataši, kako su oni sustežu, neće da traže, da traže od drugi, ne žele, da uzimaju. Možda je nekom drugom potrebnije, možda ima neki musliman koji je u težem stanju i nisu htjeli da uzimaju. Kako su učenjaci, kad se spominje hidža, kad se spominje ovaj trenutak, kad je islam ojačao, kad su muslimani izgradili svoju državu, kad počinje nova hidžarska godina, čovjek na prvom mjestu treba da uzme ovu hidžarsku godinu da bi se obračunao sa sobom, da bi se obračunao sa sobom i da bi pogledao šta je to on uradio u prošloj godini. Koliko sam dobrih djela uradio u prošloj godini, šta sam pripremio da mogu da kažem prošla godina, da sam preselio prošle godine, samo bih ponio to i to pred uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala, kaže uzvišeni Allah, posjećajući ljude da moraju da vrše obračun sa samim sobom. Ja vjedine amenu te Allah. O vjernici, bojte se Allah. Na prvom mjestu, bojte se Allah. Vodnomu nesumna hrda. O vjernici, bojte se Allah. Vodnomu nesumna hrda nesljivat. I neka svako od vas pogleda šta je pripremio za sutra. A sutra se misli na sudnji dan. Šta si pripremio za sudnji dan? Da je ova godina bila tvoja posljednja godina, sa čim ti otišao uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. To je trenutak kad vjernici treba da pogledaju da li sam obavio sve džume u ovoj godini, da li sam obavio sve namaze, da li sam dao zekat, da li sam obavio hadž, a bio sam u mogućnosti da obavim, da li sam postio mjesec Ramazan, da li sam udjeljivao sadaku, da li sam bio u plusu i minusu, kad je pomaganje ljudi, kad je razgovor sa ljudima, kad je savjetovanje ljudi, kad je učenje, kad je doprinošenje ovoj zajednici, da čovjek sedne pa da razmisli o tim stvarima, da li sam postavio neki grije koji mogu reći pred uzvišenim Allahom, Allah, dragi, ja sam taj grije ostavio radi tebe. Navodi se da je Hasan El Basri, jedan poznati učenjak, jedan poznati pobožnjak, jedan poznati ali, jedne noći, dok su drugi spavali, usto i počeo da klanja. Pa je klanjao, a onda nakon toga se rasplakao. Razjezao se da su njegovi komšije čuli njegov plač. Neko će reći kako komšije da čuli plač. Nije bilo ovakvih kuća kao što imamo danas kuće. To su bile kuće koje su zagrađene od plata i od kruća, a krov je bio samo lišće od palme, ništa drugo. Nije bilo zidina kao što mi danas pravimo zidine. Pa onda onaj koji je pored njega normalno će da čuje dok ovaj plače u svojoj godini, u svojoj kućici. Pa su se ljudi rasplakali oko njega slušajući kako plače, pa mu sutra dan dođe da zvuče i reče: Allah ti se smilovao, rasplakao si mi cijelu porodicu sinoć. Šta je bio razlog, šta ti se dogodilo? On odgovorio: da sam klanjao na nas. Sjetio sam se jednog trenutka da će možda uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala vidjeti neko moje loše djelo koje sam učinio. Da će možda vidjeti jedan dio mog srca koji nije čist. A svi mi danas imamo srce koje nije čisto. Jer da nam je čisto srce, puno bi nam bilo bolje hal, puno bi nam bilo bolje stanje. Pa kažem se da vas ima mi je palo na pamet, da će mi možda moj gospoda reći: o Hasane, radi što hoćeš, neću ti oprostiti zbog tog grija ili zbog tog srca svog koje nije čisto ko treba, neću ti oprostiti ovo što tražiš da ti se oprosti, neću ti primiti tvoja djela. Pazite koliko su oslabili za tih
izložen djela, treba da se trgne, treba da pogleda oko sebe i da shvati pravu svrhu ovog života i da shvati kuda on zapravo ide, da je ovaj život samo igra i zabava, a da je u stvari onaj život, pravi život i da će tamo čovjek vječno, vječno boraviti. Molimo Allaha gospodara svih svjetova da i budemo od ovih iskreni ispravni koji će se opamjeriti, koji će uzeti Bogu, koji će svoditi račune sami sa sobom prije nego što budu ti računi svedeni na sudnjem danu. Amin, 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 ja Rabbe alamin. Eko, ovo što čujete, molim Allaha gospodara svih svjetova, dobrosti meni, vama, svim muslimanima, širom svijeta. Molim Allaha gospodara svih svjetova da zajednički danas obavljamo ove namaze, uputimo dovu za našu braću u Siriji, za muslimane u Gazi i Palestini, jer ponovo je od prekjuče započet težak rat protiv muslimana na tom području. Mi smo govorili nekoliko puta da je Gaza jedno malo mjesto, da je Gaza jedan pojas koji ima 60 km dužine i otprilike od do 20 km širine, znači jedna mala površina na kojoj živi najviši broj Hafiza, na kojoj žive dobri odabrani Allahovi robovi i to smeta Jevrejima i stalno pokušavaju i isteraju tu skupinu, da protjeraju tu skupinu, da ubijaju tu skupinu. Jevreji koji su prije 60 godina zauzeli Palestinu i proglasili svoju državu, znači Jevreji nisu bili na tom području prije 60 godina, već su od tad došli tu i proglasili svoju državu i onda protjeruju i ubijaju Palestince i muslimane koji se nalaze na tim područjima. Zato je rekao da svako u posvijesti moli Allaha subhanahu wa ta'ala da olakša našoj braći muslimanima na tim područjima i muslimanima širom svijeta. Amin ya rabbal alamin. الطارش يلم عنا خطب كتابك بترحيبك لو سرابك ليلك وجنة بتجاف الليل تسريبك.